Prema zadnjim podacima, nešto manje od 4 milijuna Europljana godišnje strada na radnom mjestu, biva ozbiljno ozlijeđeno, a oko 5.000 izgubi život na radnom mjestu. Te brojke, crne brojke, su posljedica prvenstveno nebrige i neodgovornosti poslodavaca koji ignoriraju pravilnike o zaštiti na radu, a nažalost i radnika koji nisu dovoljno svjesni o važnosti brige za zdravlje i za vlastitu sigurnost na radnom mjestu. Potrebno je shvatiti da je prevencija najbolja i najisplativija opcija. U prvom redu neprocjenjivo je zdravlje i život radnika. Naravno, tu je i ekonomski aspekt. Ja ću navesti jedan primjer. U Hrvatskoj prosječno godišnje svaki radnik koristi 10 dana bolovanja zbog ozljede na radu, što čini oko čak 900.000 dana bolovanja godišnje. Unatoč tome, svega 10% poslodavaca provodi mjere prevencije. Stoga se pridružujem svima onima koji žele ubrzati donošenje ove strategije. Smatram da nemamo više što čekati, da je važno razvijati jedinstveni europski pristup zaštite na radu. Hvala. Gracias. Muchas gracias, querida colega. Yo, antes de dar la palabra para la última intervención al comisario, quiero destacar un hecho que me interesa que conste en el acta de nuestra reunión. Miren ustedes, hemos tenido 11 intervenciones.